Načelnik generalštaba oružanih snaga Rusije Valeri Gerasimov naložio je komandi združenih snaga da organizuju sistemski rad kojim će se utvrditi skladišta i lansirna mesta ukrajinskog raketnog sistema S-200 i sličnog naoružanja sa ciljem da se deluje preventivno, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Gerasimov je saslušao izveštaj načelnika glavnog štaba vazdušno-kosmičkih snaga Viktora Avzalova o uništenju 4 ukrajinske balističke rakete, navelo je Ministarstvo odbrane. Na Telegram kanalu Ruskog ministarstva objavljen je snimak na kojem se vidi Gerasimov dok sluša izveštaj, što je njegovo prvo pojavljivanje u javnosti od pobune privatne vojne kompanije Wagner 24. juna, navodi Reuters. Ukrajinska vojska je prema navodima ruske strane raketama iz sistema S-200 gađala Krimski most. Prema ministarstvu, Gerasimov je dao instrukcije i da se preduzmu dodatne mere što pre kako bi se povećala zaštita od vazdušnih udara, preneo je TAS. Kijev je 9. jula bezuspešno pokušao da napadne Krim, Rostovsku i Kalušku oblast protivvazdušnim raketama S-200, pretvorenim u ofanzivnu verziju, kaže se u saopštenju Ruskog ministarstva.